Američka vojska ne konsultuje se sa saveznicima o jačanju istočnog krila NATO-a, ali SAD će biti spremne da pošalju dodatne snage na teritorije saveznika u istočnoj Evropi u slučaju zaoštravanja situacije oko Ukrajine, izjavio je predstavnik Pentagona John Kirby. Ako se dogodi invazija na Ukrajinu i ukoliko naši saveznici iz NATO-a zatraže dodatne resurse za podršku njihovih odbrambenih mogućnosti, onda ćemo pozitivno odgovoriti na te zahteve, jednostavno još nismo došli do toga, naglasio je predstavnik Pentagona. Kirby je saopštio i da će Amerika ove sedmice poslati Ukrajini streljačko oružje i municiju, odnosno posljednji deo vojne pomoći planirane za ovu godinu. On je podsjetio da je američki predsjednik Joe Biden odobrio paket vojne pomoći Ukrajini u vrednosti od 60 miliona dolara. Kako je dodao, Amerika se nada da će Ukrajina odgovorno koristiti američke protivtenkovske raketne sisteme Javelin. Naoružanje pripada ukrajinskim oružanim snagama, očekujemo da će ga koristiti odgovorno i u cilju samoodbrane, naglasio je Kirby dodajući da ne postoje nikakve geografska ograničenja za njihovu upotrebu na teritoriji Ukrajine. Također je naglasio da Amerika ne planira da šalje u Ukrajinu dodatnu vojnu pomoć zbog situacije oko ukrajinsko-ruske granice. U posljednje vreme zapadni mediji aktivno govore o tome da Rusija navodno priprema napad na Ukrajinu. Iz Kijeva su prvo demantovali tu informaciju i saopštili su da ne primećuju povećanje brojnosti ruskih snaga na granici, ali su kasnije i oni počeli da govore o planiranom napadu. Amerika je zapretila da će rešiti vojno prisustvo na istočnom krilu NATO-a ukoliko Rusija odluči da realizuje planove o navodnoj eskalaciji situacije oko Ukrajine. Moskva je više puta odbacivala ove navode ističući da se tako opravdava razmeštanje kontingenta NATO u blizini ruske granice.